Počinju vesti radio i televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su prilikom pretresa kuće 38-godišnjeg muškarca iz Nove Pazove na krovu, podu i u mikrotalasnoj pećnici pronašli više paketića sa oko 82,8 grama belog praha za koji se sumnja da je amfetamin i digitalnu vagicu. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, nakon veštača protiv osumnjičenog bit će podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 31-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeno organizovanje igara na sreću. Prilikom kontrole ugostiteljskog objekta u Novoj Pazovi, koji on iznajmljuje, policija je otkrila nelegalnu kladionicu bez potrebnog rešenja Ministarstva finansija, Uprave za igre na sreću i privremenog oduzela 6 aparata, računarsku opremu, 2 televizora, 2 štampača i liste za klađenje. Isplata novčane pomoći mladima od 16 do 29 godina u iznosu od 100 evra počela je, a ministar finansija Siniša Mali kaže da će danas na račune 400.000 mladih koji su se prijavili leći taj novac. Mali je za TV Pink rekao da će svim mladima koji su se prijavili za podršku države, kojih je više od 1,1 milion, što je za 43.748.000 više nego u prvom krugu, novac biti uplaćen u naredna 3 dana. Prema njegovim rečima, država je ove godine isplatila i najveću pomoć penzionerima ikada, a proteklog meseca uplaćeno je jednokratno i po 10.000 dinara zdravstvenim radnicima. Ministarstvo privrede raspisalo je javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava u okviru programa podrške malim preduzećima za nabavku opreme u 2022. godini u iznosu oko 3,1 milijardu dinara. Ministarstvo privrede u saradnji sa Razvojnom agencijom Srbije i uz podršku projekta Srbija i EU oprema za privredu, koji finansira Evropska unija, dodeljuje bespovratna sredstva mikro i malim preduzećima, preduzetnicima i zadrugama. U 2021. godini u Srbiji su građani i kompanije donirali 42,5 miliona evra za opšte dobro, a od toga fondacija Budi human prikupila je 24,5 miliona. Utvrđeno je istraživanjem Srbija daruje 2021 koje je sproveo Catalyst Balkans. Saopšteno je da su 2/3 dobrotvornih akcija bila humanitarna davanja, prevashodno namenjena lečenju dece i odraslih, a slede akcije pomoći za socijalno ugrožene. Nakon 2 godine pauze, sinoć je u klubu za dnevni boravak u Staropazovačkom parku ponovo održano Feniksovo poselo, Feniks i prijatelji. Počelo je pesmom za koju je stihove posvećene Jelici Despot, predsjednici Udruženja za afirmaciju invalida Feniks, napisao Stevan Korać iz Vojke, a otpevao je Zdravko Knežić, pesnik iz Stare Pazove. Bio je to uvod u radost ponovnog susreta. Cilj ovih okupljanja jeste socijalizacija osoba sa invaliditetom, na čemu ovo udruženje radi već 28 godina, a poselo je samo jedna od tih aktivnosti. Prisutni su bili i predstavnici Udruženja za afirmaciju invalida Feniks Plus iz Bečeja, a specijalni gost 108. posela bila je Danka Stojiljković, estradna umetnica koja je nastupila uz muzičku pratnju Miroslava Opavskog i Jana Čeberskog. Iz kulture stižu lepe vesti. Putujuće pozorište Šopalović Ljubomira Simovića u izvođenju amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove proglašeno je za najbolju predstavu na 58. festivalu amaterskih pozorišta Vojvodine, koji je ove godine održan u Bačkoj Palanci.
Reditelj Aleksandar Bako je poneo diplomu za najbolju režiju, Spasoje Milić diplomu za glumačko ostvarenje, Bojana Urošević pohvalu. Ansambl je nagrađen i za scenski govor, kostime i scenografiju i stekao pravo učešća na Republičkom festivalu u Kuli, koji okuplja 8 najboljih predstava u Srbiji. Festival u Bačkoj Palanci je trajao od 24. maja, a završen sinoć proglašenjem najboljih ostvarenja. Sinoć je na dečijem odeljenju biblioteke Petar Petrović Njegoš svečano otvorena izložba dečijih likovnih radova. Otvaranje izložbe uveličale su i Željka Jovanović izvođenjem španske studije i etide na gitari, kao i mlada pesnikinja Sofija Vujičić, koja je govorila pesmu Umetnik za svoje prve objavljene knjige Moje pesme, moji snovi. Preko 120 prelepih, šarenih i maštovitih radova naših najmlađih sugrađana u narednih mesec dana biće izloženo u Novopazovačkom dečijem odeljenju biblioteke. Mladi umetnici i polaznici su likovne radionice Novopazovačkog centra za edukaciju, koju vodi akademska umetnica magistar Marija Gužvica, prva predsjednica umetničkog udruženja Nova Pazova. A sutra će u Domu kulture u Vojki sa početkom u 20 časova biti održana opštinska smotra folklorne tradicije. Prijavljeno je 7 muških pevačkih grupa, 3 ženske, 1 guslar i 1 solo pevač. Domaćin smotre je Kulturno-umetničko društvo Slavko Gajin, a organizator Savez amatera opštine Stara Pazova. Jedna servisna informacija: prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, u petak 3. juna u Staroj Pazovi od 10 do 15 časova bez struje će ostati ulica Ćirila i Metodija, leva strana, Neparna, od ulice Danila Kiša do kraja ulice. Sutra veći deo dana pretežno sunčano i toplo. U Staroj Pazovi i okolini oblačno sa sunčanim intervalima i temperaturom od 18 do 31 stepena. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan ostatak prvog junskog dana.